Košarkaši Bana upisali su drugi poraz u nastavku sezone. U nedjelju veču u odloženom meču 12. kola druge srpske lige grupa Zapad poraženi su kao gosti od ekipe Kruševac rezultatom 65-53. Po četvrtinama 13-20, 21-11, 13-13 i 18-9. Naš tim je odigrao dosta dobro do posljednjih 10 minuta. Posle tri perioda igre Bane je imao prednost, ali je domaćin ipak u četvrtom periodu igre uspeo da prelomi susret i dođe do pobede. Posle ovog kola Bane je ostao na 10. mestu sa 16 bodova, odnosno skorom od 3 pobede i 10 poraza. U sljedećem kolu Bane će na debiju pred svojim navijačima u novoj godini ugostiti Trepču iz Kosovske Mitrovice. U gradskom derbiju odbojkašica u okviru trećeg kola kadetske lige, odbojkašice Bana savladale su kadetkinje Raške sa maksimalnih 3-0. Posle tri kola grupe B kadetske lige, mlade odbojkašice Bana imaju 2 pobjede i utakmicu manje, dok su kadetkinje Raške bez trijumfa do sada. Fudbaleri Bana danas će završiti zimsku pauzu i od sutra će ponovo biti u takmičarskom pogonu. Posle više od 2 mjeseca pauze, Raščani će do nastavka sezone pokušati što bolje da se pripreme za ono što ih očekuje u prolećnom delu prvenstva, a očekuje ih da pre svega poprave utisak iz jesenjeg dela sezone. Da posjetimo, fudbaleri Bana prvi deo prvenstva Šumadijsko-Raške zone završili su na 12. poziciji na tabeli sa 11 osvojenih bodova.